Otkrivenje Jovanovo 15. glava. Sedam zdela. I videh drugi veliki čudesan znak na nebu. Sedam anđela, koji su imali sedam krajnjih zala, jer se njima svrši gnjev Božji. I videh nešto kao stakleno more, pomešano s vatrom, i pobednike zveri i njenoga lika i broja njenoga imena gde stoji na staklenom moru, imahu kitare Božje i pevahu pesmu Mojsija, sluge služitelja Božjeg, i pesmu Jagnjetovu, govoreći: Velika su i divna tvoja dela, Gospode Bože, svedržitelju, pravedni su i istiniti tvoji putovi, caru naroda. Ko se neće pobojati, Gospode, i proslaviti tvoje ime? Jer si samo ti svet, svi će narodi doći i poklonit će se pred tobom, jer se pokazaše tvoji pravedni sudovi. I posle ovoga videh, i hram skinije svedočanstva na nebu, otvori se, a iz hrama iziđoše sedam anđela koji imahu sedam zala, obučeni u čisto i svetlo platno i zlatnim pojasima opasani po prsima. I jedno od četiri živa bića dade sedmorici anđela sedam zlatnih zdela punih gneva Boga koji živi u sve vekove. I napuni se hram dima od slave Božije i od sile njegove, i niko ne mogaše ući u hram dok se ne svršiše sedam zala sedmorice anđela.